Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Delegacija KRF-a imala je danas svečani prijem kod predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića. Ovo je uzvratna druga poseta predstavnika ovog grčkog ostrva koje sa Srbijom spajaju istorijski događaj, ali i sadašnja saradnja koja se u prethodnih skoro 10 godina najviše ogledala kroz projekat Stopama naših predaka, koji svesrdno podržava upravo opština Stara Pazova. Dr. Dimitros Metalinos, predsednik Skupštine ostrva KRF, veliki je poznavalac evropske i balkanske istorije, ovom prilikom je rekao da su Srbija i Grčka bratske zemlje, te izrazio uverenje da će se dosadašnja saradnja proširiti upravo u oblasti đačko-studentskih razmena i na kulturnom planu. Iskustva učenika koji su imali privilegiju da borave na KRF-u u okviru dosadašnjeg projekta su neprocenjiva u smislu edukacije i upoznavanja istorije, a sadašnji boravak delegacije iz Grčke je jedan od načina opštine Stara Pazova da im se zahvali za gostoprimstvo koje su pružili deci, rekao je Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. Danas je u Starim Banovcima kod spomenika palim borcima otkriven spomenik Goranu Šolajiću, mladiću koji je 1991. godine poginuo u ratnim sukobima. Posle 30 godina u prisustvu članova Goranove porodice, prijatelja, sugrađana, predstavnika Subnora Podunavlje i lokalne samouprave, otkriveno je spomen obeležje posvećeno ovom rano preminulom mladiću. Spomen obeležje otkrio je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je srdačno podržao ideju o davanju počasti mladom Šolajiću. On je primer hrabrosti i patriotizma, čija žrtva nikada neće biti zaboravljena, istakao je Blagoje Jekić, predsednik Subnora Podunavlje. Premijerka Srbije Ana Brnabić je na 41. zasedanju Generalne konferencije UNESCO u Parizu istakla da je ključna tema i politika naše zemlje depolitizacija UNESCO, što znači da takozvana samoproglašena država Kosovo nema šta da traži u toj organizaciji. Naglasila je da su Visoki Dečani, Pećka Patrijaršija, Gračanica i Bogorodica Ljeviška očuvani zahvaljujući tome što su upisani na listu ugrožene svetske baštine, ali je istakla da je još stotine lokaliteta i spomenika ugroženo. Poručila je da srpska baština na Kosovu i Metohiji je od nemerljivog značaja ne samo za nacionalni identitet Srbije, već kao i deo dragocene evropske i svetske baštine. Iako se beleži blagi pad broja novoinficiranih, epidemijska situacija u zemlji i dalje je teška. Broj onih koji se odlučuju da prime jednu od pet dostupnih vakcina postepeno se povećava. U Srbiji su posljednja 24 sata registrovana 3822 slučaja koronavirusa, a od posljedica zaraze preminulo je 67 osoba. Broj digitalnih zelenih sertifikata izdatih na šalterima pošta obara sve rekorde i u ovoj nedelji dostigao je brojku od blizu 10.000 sertifikata izdatih u samo jednom danu, saopštile su Pošte Srbije. Za dobijanje sertifikata potreban je važeći lični dokument, lična karta ili pasoš i besplatan je za građane. Petak uvek donosi pojačan intenzitet saobraćaja na putevima van gradskih sredina, a kad se tome doda da je za mnoge ovo produženi vikend, očekivan je veći broj vozila na putevima koji vode ka zimskim turističkim centrima i odmaralištima, navodi Automoto Savez Srbije. Navodi da na naplatnim stanicama povremeno može dolaziti do kraćih zadržavanja, kao i na deonicama na kojima se izvode radovi. U okviru 7. kola Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije sastaju se ekipa Jedinstva i Stare Pazove i Klek u istoimenom mestu. Utakmica će se odigrati u subotu od 19 časova. Odbojkašice Jedinstva trenutno se nalaze na prvom mestu tabele sa 18 bodova, dok ekipa Kleka ima jedan bod i nalazi se na poslednjem mestu. U 14. kolu Srpske lige Vojvodina Jedinstvo će u Staroj Pazovi dočekati Tisu i Zadorjana. Omladina će na svom terenu odigrati utakmicu protiv Tekstilca iz Odžaka, dok će Feniks 1995 gostovati Hajduku 1912 u Kuli. Dunav će u Starim Banovcima u 14. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug odmeriti snagu sa fudbalerima Novog Sada. Podunavac će u Belegišu dočekati ekipu Sloge iz Erdevika, dok će Radnički iz Nove Pazove gostovati Radničkom u Šidu.
Fudbaleri Jadrana u 14. kolu Sremske lige odigraće utakmicu u Vitojevcima protiv fudbalera Partizana, a Sremac iz Vojke odmeriće snagu u Vognju sa ekipom Sloge. Sve utakmice igraju se od 13 časova. U 10. kolu Arkus lige rukometašice Mladosti iz Nove Pazove na svom parketu odmeriće snagu sa ekipom Železničara iz Inđije. Novopazovčanke se nakon 9 utakmica nalaze na 7. mestu tabele sa 8 bodova, dok su rukometašice Železničara na 3. mestu sa 14 bodova. Utakmica će se odigrati u Novopazovačkoj školskoj hali sa početkom od 19 časova. Sutra ujutro mestimično magla, ponegde i slab mraz. U toku dana pretežno sunčano. Vetar slab u Košavskom području i umeren južni i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 4, a najviša dnevna od 10 do 16 stepeni. Utorak će duvati najjača košava ove godine, kaže meteorolog Nedeljko Todorović. Hvala vam što ste pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!